Visoka poslovna škola u Valjevu predstavila je zbornik istraživačkih radova svojih učenika, koji su se našli na 13. tradicionalnom festivalu studentskih radova održanom u aprilu mesecu. Iz mnogo razloga ova publikacija predstavlja kuriozitet u dosadašnjem radu ove visokoškolske ustanove. A o detaljima vezanim za nju čuli smo više od profesora menadžmenta na VIPOS-u, magistra Branka Matića. Vrlo važan dan za nas, s obzirom da mi imamo festival studentskih radova 13 godina unazad. Međutim, prvi put smo sada, kao što smo i obećali učesnicima, štampali zbornik njihovih stručnih radova i to je jedna velika retkost, neobičajeno čak za i fakultetski nivo, a posebno za visoke strukovne škole, zbog toga smo izuzetno ponosni i poželjeli smo da taj onda zbornik, kao i svaku novu knjigu, predstavimo javnosti, evo to danas upravo činimo. Zbornik sadrži 10 radova, koje je pripremilo ukupno 15 autora. Neki od njih radili su pojedinačno, a neki u grupama. Sadrži sve radove koji su ove godine bili prijavljeni i saopšteni na festivalu. Na početku se nalaze dobitnici prve tri nagrade, dok su ostali poređani po redosledu prijavljivanja, što je također novina u odnosu na prethodne godine. Ranijih godina, kao što vidite ovde, mi smo imali kataloge. Ti katalozi su štampani pre festivala i u njima su samo podaci o učesnicima. Tako da podatke o tome ko je dobio prve nagrade nismo imali i bili bi zaboravljeni, a sada i naravno radovi. Sada smo zbog toga rešili da štampamo zbornik sa sve radovima i da je naglašeno koji rad je osvojio prvo mesto, koji drugo, koji treće. Posebno me zadovoljstvo što među tih 10 ima nekoliko radova koji su urađeni u praksi, u konkretnim našim preduzećima valjevskim i sticajem okolnosti žirije kao prvo nagrađeni ocenio rad u kompaniji BOS. Tako da mi ćemo danas imati predstavnike svih tih kompanija, tu je Valjevska pivara, BOSIS. Jedan je rad bio liderstvo u poljoprivrednoj školi koja je nesumnjivo dokazana kao liderska škola. Vidjet ćemo da li će stići direktor da dođe. I to je glavni deo zbornika. Drugi deo zbornika čini tradicionalno i drugi deo ovog festivala, odnosno predstavljanje raznih hobija kao što su muzika, likovna umetnost, umetnička fotografija, sport. U ovom zborniku su svi učesnici ovogodišnjeg festivala hobija dobili jednu stranicu gde su predstavljeni sa jednim svojim radom, a jedan će, koji je muzičar, i danas ponovo se predstaviti u publici. Treći deo je nam je možda izuzetno važan, ne bih rekao važniji od ovih, ali podjednake važnosti. Kao što sam rekao, u ovi 12 kataloga ranije bili su podaci o učesnicima. Ali to bi vremenom zaboravljeno, ovo su mali kataloz, ja sam ih kao jedan od stalnih organizatora sačuvao. Mi smo ih sada sve stavili u ovaj zbornik, podatke iz njih po godinama, koji su bili učesnici, koji radovi, ko je osvojio prvu, drugu, treću nagradu, što ovde ne piše, ko je bio organizacioni odbor, ko je bio žiri, i s obzirom da je ovaj zbornik zvanično štampan, zvanično katalogizovan u Narodnoj biblioteci Srbije, bit će da poklonjen i našoj biblioteci ovde i naravno obavezni primerci Narodnoj, svi ti podaci će trajno biti sačuvani. I oprostite, ja se zaista uzbudim, jer to je preko 700 imena. I ove godine Festival studentskih radova održan je povodom Dana studenta 4. aprila, a želja rukovodstva ove ustanove bila je da se publikacija predstavi u sklopu obeležavanja Dana visoke poslovne škole. Svim učesnicima festivala bit će poklonjen po jedan primjerak zbornika.